Vučić za Jerusalem Post. Srbija pozdravlja primirje u Gazi i povratak svih talaca. Zvuči kao mir u najavi, samo što mir na Bliskom istoku obično kratko traje. Predsjednik Srbije kaže da je odahnuo kada je čuo da bi izraelsko-srpski talac Alon Ohel mogao biti oslobođen. Ohel je otet tokom napada Hamasa na muzički festival Nova. Vučić kaže da je lično apelovao na arapske lidere i tiho radio diplomatskim kanalima. Dodaje da se više puta sastajao sa porodicom taoca, dirnut njihovim dostojanstvom i nadom. Jerusalim Post piše da će svi taoci biti vraćeni najkasnije do ponedjeljka. Vučić hvali posredovanje SAD i Izraela, nazivajući sporazum važnim korakom ka deeskalaciji. Ali između redova Srbija balansira. Pozdravlja mir, ali ne zamera nikome. Neutralnost kao zvanična religija. Vučić poručuje, Srbija podržava sve inicijative koje štite civile i donose trajni mir. A svet nastavlja da gori. Kad Balkan brine za Bliski istok, znaš da je geopolitika postala reality show. Prati srpski čardak tamo gdje ekonomija i geopolitika prestaju da budu dosadne.